Bosna i Hercegovina zaostaje sa svim procesima energetskog sektora za zemljama u regiji. Najlošije stanje je u gasnom sistemu gdje nema političke volje da se bilo što promijeni, rekao je direktor sekretarijata energetske zajednice Janez Kopač. On je danas u zgradi parlamenta održao prezentaciju o aktivnostima energetske zajednice kao i o implementaciji ugovora o energetskoj zajednici od strane Bosne i Hercegovine. Najveći problem je područje gasa. Bosna i Hercegovina konstantno krši međunarodne obaveze, kaže Kopač. Problem leži u činjenici da država nema zakona o gasu, iako ima gasni sistem. To odsustvo pravnog poretka uopće je veliki problem i veliko nepoštivanje međunarodnih obaveza. Naravno da to nema veze samo sa nepoštivanjem međunarodnih obaveza, nego utiče i na prava potrošača, koja nikako nisu zaštićena. Ukoliko se želi ispoštovati međunarodna obaveza koju je Bosna i Hercegovina preuzela ulaskom u energetsku zajednicu, potrebno je da se na državnom nivou oforme jedinstvene institucije za određene energetske sektore, a ne više njih, jer Evropska unija takva rješenja ne poznaje. Neke stvari treba srediti na državnom nivou. To su recimo jedna agencija za naftne rezerve na nivou BiH. Ne može biti dve. To nije u skladu sa direktivama. Jedan regulator za tržište električne energije, to već postoji, i za područje gasa. To ne postoji. Ne može biti dva. Govoreći o sankcijama za našu zemlju, Kopač je naglasio da one nisu tačno predviđene, već je stvar diplomatije i pregovaranja. On je također dodao da je Bosna i Hercegovina veoma mali potrošač gasa, ali i pored toga plaća najskuplji gas u Evropi.